Vi pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 10. jul 2019. godine. Ministar odbrane Aleksandar Vulin rekao je povodom zabrane njemu i delegaciji vojnog zdravstva da poseti Kosovo i Metohiju da je to samo još jedan dokaz da Ramuš Haradinaj laže. Ja ću vas podsjetiti da je on našoj premijerki rekao da nije tačno da je zabranjeno zvaničnicima Republike Srbije da dolaze na Kosovo i Metohiju. Evo još jednu laž smo raskrinkali, još jedna laž se pokazala i još jedno kršenje svih sporazuma se pokazuje, naveo je Vulin. Kako je rekao, nije to najveće kršenje sporazuma jer nije formirana ni zajednica srpskih opština i prekršen je briselski sporazum. Srbija je danas početkom rada novog informacionog sistema e-inspektor dobila potpuno elektronski i transparentan inspekcijski nadzor koji je jedini takav u Evropi, izjavila je premijerka Ana Brnabić. Novom informacionom sistemu e-inspektor danas je pristupilo 36 inspekcija, a preostalih 7 će biti uključeno do kraja godine. Brnabić je na 26. sednici Koordinacione komisije za inspekcijski nadzor istakla da Srbija tako pokazuje da može da bude jedina u Evropi. Kako je rekla, inspekcije su jedan od osnovnih stubova u borbi protiv sive ekonomije, za dostizanje fer konkurencije na tržištu, borbe protiv korupcije i jačanja privrede, a posebno sektora malih i srednjih preduzeća i preduzetništva koji nam je neophodan za veći i brži rast. Saradnja u oblasti infrastrukturnih projekata, bezbednost saobraćaja, ali i nastavak uspešne saradnje u oblasti rodne ravnopravnosti bile su teme sastanka ministarke građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorane Mihajlović i ambasadora Švedske u Beogradu Jana Luindina. Švedski ambasador je pohvalio dostignuća Srbije u oblasti infrastrukture. Mihajlovićeva je istakla da Srbija ove godine pokreće novi investicioni ciklus i da će vrednost projekata u infrastrukturi iznositi oko 14 milijardi evra. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu dodelit će preko javnog konkursa 10 miliona dinara za aktivnosti udruženja građana, čija delatnost je u vezi sa poljoprivrednom proizvodnjom, objavio je sekretarijat. Cilj konkursa je podrška udruženjima čija je aktivnost usmerena na podsticanje razvoja i unapređenje poljoprivredne proizvodnje u Vojvodini. Za pokrajinski novac mogu da konkurišu udruženja registrovana pre 1. januara ove godine, a konkurs je otvoren do utroška novca zaključno sa 22. julom. Žetva pšenice je u toku, a ratare brine cena jer je kontna svega 16,5 dinara po kilogramu. Država će za potrebe robnih rezervi otkupiti 25.000 tona po ceni od 20 dinara. Na teritoriji opštine Stara Pazova prošle jeseni pšenica je posejana na 6.000 hektara, što je u odnosu na prethodnu godinu manje za 10-15%. Vremenski uslovi su prekinuli žetvu zlatnog klasija, koja je završena na oko 70-80% površina. Čarobni bunar želja jedna je od predstava u kojima će ovog leta uživati mališani sa teritorije Staropazovačke opštine, jer dečije kulturno leto u organizaciji Centra za kulturu počinje 11. jula upravo izvođenjem ove predstave u Novim Banovcima od 18 časova, dok je ova predstava u Novoj Pazovi na programu u 20 časova, a u petak u Vojki i u Staroj Pazovi. Na platou u Novoj Pazovi za 12. jul u 20:30 najavljena je projekcija filma Aladin, koji stiže na gradski trg u Staru Pazovu u subotu, a u nedelju film Hrabri Petao uveličeće seosku slavu u Golubincima. Sve predstave i filmovi su besplatni jer generalni pokrovitelj ove manifestacije je opština Stara Pazova. Posle remija sa Suduvom u Marijem Polju, fudbaleri Crvene zvezde smatraju da će u revanšu u Beogradu biti mnogo bolji i pobediti za plasman u drugo kolo kvalifikacija za Ligu šampiona. Fudbaleri Crvene zvezde remizirali su bez golova protiv litvanske Suduve u Marijem Polju u prvoj utakmici prvog kola kvalifikacija za Ligu šampiona. Pred oko 4.000 gledalaca na Arvi Areni, crveno-beli su sinoć pružili prilično slabu partiju protiv autsajdera, koga su prošle godine bez problema eliminisali sa ukupnih 5:0. U
četvrtak će prevlađivati sunčano vreme, vetar slab i umeren, severozapadni, najniža temperatura od 10 do 14, a najviša od 23 do 26 stepeni. Prognoza vremena bila je poslednja informacija u današnjem izdanju Vesti. Hvala na pažnji.